U sistemu socijalnih karata koji je počeo da se primenjuje ove godine, umreženi su podaci građana iz različitih evidencija i time je olakšan posao centrima za socijalni rad u procesu odlučivanja o dodeli novčane socijalne pomoći. Na osnovu tih podataka dobija se kompletna slika o pojedincima i socijalno ugroženim porodicama sa uvidom u sve njihove prihode i sve vidove socijalne pomoći koje dobijaju. Sistem je počeo da funkcioniše marta ove godine posle stupanja na snagu zakona o socijalnoj karti. Uvođenjem socijalnih karata se uvodi jedan red u sistem socijalne zaštite u delu, znači ove finansijske pomoći i podrške, odnosno u delu pružanja novčane socijalne pomoći, tako da su socijalne karte, kažem, jedno odlično rješenje, po mom mišljenju, odlično rješenje za sistem socijalne zaštite, da na taj način, znači, možemo znati tačan broj porodica koje su materijalno ugrožene i naravno možemo razmišljati dalje o poboljšanju, znači, ovog sistema. Možemo i na osnovu toga da predlažemo, znači, nove mere koje će doprineti boljem položaju korisnika novčane socijalne pomoći. Prema poslednjim podacima Centra za socijalni rad u Pirotu, trenutno je na evidenciji 910 porodica koje ostvaruju pravo na novčanu socijalnu pomoć. To je manji broj u odnosu na prethodni period i u odnosu na period pre korišćenja, početka korišćenja socijalnih karata, za koje ja mislim da je izuzetno dobar sistem za negde tačno određivanje onoga kome je potrebna novčana socijalna pomoć. Socijalno ugroženi građani Pirota i penzioneri koji imaju penziju manju od 20.000 dinara mogu da se prijave i na javni poziv gradske uprave za dodelu ogrevnog drveta i paketa hrane.